الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم ما بعد. U našem prvom predavanju govorili smo nešto u vezi s imenima Kur'ana. Zadnje o čemu smo pričali bila su imena kojim je uzvišeni Allah Azzawajal u svojoj časnoj knjizi nazvao Kur'an i Kerim. Danas ćemo govoriti nešto u vezi sa svojstvima ili opisima kojima je opisan Kur'an u časnoj knjizi. Svevišnji gospodar Azzawajal je opisao Kur'an brojnim opisima, koji su spomenuti u jasnim i nedvosmislenim ajetima. Prvi opis koji se navodi u Kur'anu jeste da je Kur'an el-Burhan. Ja ejuhen nas, kad džaekum burhanum mir rabbikum, wa enzelna ilaikum nuran mubina. O ljudi, dokaz vašeg gospodara vam je već stigao. Dokaz od vašeg gospodara je već stigao i mi vam objavljujemo jasno svjetlo. Pa je Kur'an opisan kao burhan, znači taj neosporivi jasan dokaz, to je značenje riječi el-burhan, zato što je nadnaravnog karaktera i zato što sadrži jasne argumente i dokaze u svojim ajetima. Drugi naziv kojim je nazvan Kur'an ili opis, drugi opis kojim je opisan Kur'an, drugo svojstvo, jeste da je Kur'an el-mev'iza, da je opomena. Ja ejuhen nas, kad dža'etkum mev'izatu mir rabbikum, o šifa'un nima fis sudur. Kaže uzvišeni Allah Azza wa Jalla, o ljudi, već vam je stigla opomena od gospodara vašeg. I lijek za vaša srca. I upustvo i milost vjernicima. Pa je el-mev'iza opomena. Tako ga je uzvišeni Allah Azza wa Jalla nazvao. Jer podsjeća neznalice, a podsjeća ih na jednu kobnu konačnicu ako ne budu vjerovali u Allahove poslanike i ne budu vjerovali u svjetlo kojim su oni došli. A treći naziv kojim je nazvan ili treći opis kojim je opisan Kur'an jeste da je Kur'an el-haq, da je to istina. Da je Kur'an el-haq. Uzvišeni Allah Azza wa Jalla kaže wa innehu lehaqqun el-yaqin. Wa innehu lehaqqun el-yaqin. I on je doista sušta istina. Kur'an je doista sušta istina. I opisan je da je istina jer sve što se nalazi u Kur'anu je istinito i ne može mu prići laž i neistina ni sa bilo koje strane. To je strano Kur'anu. Neistina je strana Kur'anu. Svaki harf, svako slovo u Kur'anu je sušta istina jer je objava od hvaljenog Tebarake wa Teala. Četvrti naziv kojim je nazvan Kur'an jeste da je en-nebeul azim, da je to velika vijest. Uzvišeni Allah kaže u časnoj knjizi kul huve nebeun azim. Entum anhu mu'ridun. Reci, kaže, ovo je velika vijest. A vi se od te vijesti okrećete. Okrećete glave svoje. Pa je Kur'an opisan da je velika vijest zato što se u njemu nalazi čisti monoteizam. Vjerovanje, propisi koji odgovaraju ljudskoj prirodi i, je li tako, ko se bude držao njegovih uputa, postići će na dunjaluku i na ahiretu pravi uspjeh. Peto svojstvo kojim je opisan Kur'an jeste da je Kur'an el-belag. El-belag, obznana. Uzvišeni Allah kaže Hada belagun lin nasi voli unzaru bih. Voli ja'lemu annama huva ilahun vahid. Kaže, ovo je obznana ljudima i da njome budu opomenuti i da znaju da je samo on jedan Bog. Da znaju da je on samo jedan Bog. A u drugom ajetu kaže uzvišeni Allah Azza wa Jalla, govoreći o obznani, kaže u ome je doista obznana za ljude koji se budu Allahu klanjani, koji mu budu pokorni.
pa je Kur'an nazvan kao obznana jer se u njemu nalaze opomene za ljude i za njihovu braću džine, svakako, jer je Kur'an, jel tako, poslanik je sallallahu alejhi ve sellem, došao s uputom za ljude i za džine. Šesti opis kojim je opisan Kur'an jeste da je, da je Kur'an eš-šifa, da je lijek. Ja i nas kad jaetkum mev'idatum min rabbikum wa shifaun lima fi sudur. O ljudi, već vam je stigla opomena od gospodara vašeg i lijek za ono što je u vašim prsima, što je u vašim srcima. I ovdje je nazvano da je lijek. Šifa je nešto što izliječuje. Imamo nešto što je deva, to je lijek. A ne mora znaći da će čovjek nakon lijeka biti izliječen. Ne, ovdje je Kur'an nazvan da je šifa. To je iscijeljenje, izliječenje, gotovo. Znači, nemoguće je da Kur'an ne bude lijek. To je značenje. Pa nije opisan samo kao puki lijek. Probaj, pa možda te izliječi, a možda te ne izliječi. Ne, to je iscijeljenje, tako je opisan. Šifa, gotovo. Mora biti čovjek iscijeljen, mora iscijeliti svoju dušu i mora biti njegova duša zdrava, a kada je zdrava duša, zdravo i tijelo kako god da je. Pa je Kur'an opisan, Kur'an je opisan ovim svojstvom da je lijek, zato što liječi ljude od nevjerovanja i ko spozna njegova značenja, on se izlečio od znanja i izlečio se od svih vrsta, znači nevjerstva. Sedmi opis kojim je opisan Kur'an jeste da je to ahsenul hadis, da je to najljepši govor. Da je najljepši govor i zaista je tako. Uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: Allahu nazzala ahsan al-hadis kitaban mutashabiha. Allah objavljuje najljepši govor. Knjigu sličnu po smislu. Opisan je kao najljepši govor zbog toga što se njegova kazivanja ponavljaju i zato što su njegova kazivanja originalna i zbog originalnosti njegovih doktrinarnih i praktičnih pitanja. Pa je s te strane, znači, Kur'an definitivno ahsenul hadis, znači najljepši govor. Opisan isto da je, Kur'an je opisan, to je njegov osmi opis, da je en-nur, da je svjetlo. Ja ejuhen nas, kad ja'ekum burhanum mir rabbikum, bo enzelna ilajkum nuren mubina. O ljudi, dokaz vam je stigao od gospodara vašeg. I mi vam objavljujemo jasnu svjetlost. Jasnu svjetlost je uzvišeni Allah azza wa jalla objavio. Fellezine amenu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa tebeu nura lezi unzile mahu. I koji budu slijedi svjetlo koje je objavljeno, sa kojim je uzvišeni Allah azza wa jalla jeli poslao poslanika, takvi će postići ono što budu jeli željeli. Pa je opisan, znači da je Kur'an, da je en-nur. Deveti opis je el-huda, da je Kur'an uputa. Elif la mim, zalike el-kitab la rajb. Zalike el-kitab la rajb fi. Hudan lil muttaqin. Elif la mim, ova knjiga u koju nikakve sumnje nema. Nema nikakve sumnje, ona je uputa. Uputstvo svima koji se budu uzvišenog Allaha azza wa jalla bojali. Pa je, znači, Kur'an opisan da je el-huda, da je uputa ljudima. Opisan je isto tako, i to je njegov deseti opis, kao ar-rahme, milost. Kao milost. Ja ejuhen nas, kad ja'ekum mev'idatum min rabbikum wa rahmetun. Mev'idatum min rabbikum wa šifaun ima fi suduri wa hudem wa rahme. O ljudi, već vam je stigla opomena gospodara vašeg i lijek za srca vaša. I lijek za srca vaša i upustvo i milost vjernicima. Wa hudem wa rahmeten lil mu'minin. Jer je ono upustvo i milost vjernicima. Pa je opisan, znači da je ar-rahme, da je milost. I kaže uzvišeni Allah azza wa jalla, elif la mim, ovo su ajeti knjige usavršene. Tilke ajatul kitabil hakim. Huden wa rahmeten
للمحسنين هدى ورحمة للمحسنين. To su ajeti, znači knjige usavršene, potpune, uputa su i milost onima koji budu dobro činili. Pa je Kur'an opisan kao milost vjernicima, a nije milost nevjernicima, jer nevjernici tumaraju u svojim jel tako, zabludama, u svojim tminama, tumaraju u svome slepilu i zbog toga će imati bolnu patnju na ahiretu. 11. opis kojima je opisan časni Kur'an jeste da je El-Kerim, da je plemeniti. Da je Kur'an El-Kerim, da je plemeniti. Uzvišeni Allah azzawajalla kaže Innehu le Kur'anun kerim fi kitabin meknun. I on je zaista Kur'an plemeniti u knjizi brižljivo čuvanoj. Pa je Kur'an opisan da je Kerim plemeniti. Plemenit znači ovdje odabran i vrijedan. I ovim se želi ukazati na posebnu vrijednost Allahove knjige nad ostalim knjigama, Allahovim nad ostalim objavama i nad Inđilom i Zeburom i Tevratom i da je Kur'an najvrijednija Allahova knjiga. Od svojstava kojim je opisan Kur'an jeste također da je El-Ali, da je uzvišen. Uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: "Wa innahu fi ummi al-kitabi ladaina la'aliyyun hakim." A on je u glavnoj knjizi u nas uzvišen i mudrosti pun. Pa je mudrost i uzvišenost Kur'ana ogleda u njegovim neuporedivim odlikama koje je tako i mjesto koje uživa u srcima ljudi, kod vjernika. I ogleda se njegova uzvišenost u skladu njegovom. Da nema kontradiktornosti u Kur'anu i da jedan njegov dio ili jedni ajeti nisu oprečni drugim ajetima. Isto tako od imena, i to je 13. ime ili 13. svojstvo kojim je nazvan Kur'an, jeste da je Kur'an el-Hakim, da je mudri. Elif lam mim, tilke ajatul kitab el-Hakim. Elif lam mim, ovo su ajeti mudre knjige. Pa ga je uzvišeni Allah nazvao da je mudri. Yasin wal Kur'anil Hakim. Yasin, tako mi Kur'ana mudrog. A u suri Ali Imran uzvišeni Allah kaže zalike netluhu alejke minel ajat wa zikril hakim. I ovo što ti govorimo, ovo što ti kazujemo, to su ajeti knjige mudre. To su ajeti knjige mudre. Pa je nazvan, jel tako, opisan je svojstvo mudrosti zbog toga što je napravio jasnu razliku između istine jeli, i neistine i zbog sklada njegovih ajeta, jel tako, koji su nedostižni u smislu da ljudi napišu tako nešto, niti može doći do izmjene, znači, časnog Kur'ana na bilo koji način, jer ga uzvišeni Allah azze wa dželle čuva. 14. opis Kur'ana jeste da je opisan kao El Muheimin, onaj koji bdije nad nečim. Onaj koji bdije nad nečim. Uzvišeni Allah azze wa dželle kaže وَأَنْزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّكًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ. Kaže, a tebi objavljujemo knjigu samu istinu da potvrdi knjige prije nje objavljene i da nad njim bdi. Pa je Kur'an opisan da je El-Muhejmin jer će biti svjedok protiv ostalih knjiga i svih prijašnjih naroda. 15. Opis ili svojstvo kojim je spomenut Kur'an jeste da je Kur'an el-Mubarek, da je el-Mubarek, da je blagoslovljen. Da je Kur'an blagoslovljena knjiga. Uzvišeni Allah kaže وَهَذَا كِتَابٌ أَنْزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَتَّبِعُهُ وَتَّكُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. A ova knjiga, kaže, koju ti objavljujemo, jeste Mubarek, blagoslovljena. Zato je, kaže, slijedite i grijeha se klonite da bi vam se milost ukazala. Kitabun enzelnahu ilajke mubarak. U drugom ajetu.
I knjiga koju ti objavljujemo je blagoslovljena. Pa je Kur'an opisan, znači, kao blagoslovljena knjiga, što sadrži neopisivo dobro koje je stalno, znači, se obnavlja i koje je stalno, jeli, čije plodove ljudi stalno mogu, jeli, mogu ubirati. Pa su kroz stoljeća milioni i milioni i milijarde ljudi upućeni Kur'anom. Upućeni Kur'anom. I u Kur'anu se nalazi veliko dobro. Najveće dobro se nalazi u Kur'anu. 16. svojstvo kojim je opisan Kur'an jeste da je Kur'an el-kajim, da je ispravan. Da je ispravan. Uzvišeni Allah kaže Elhamdulillahi alladhi enzala ala abdihi al-kitabe wa lam yaj'al lahu 'iwaja kayyiman liyunzira ba'san shadidan. Kaže neka je hvaljen Allah koji je svome robu objavio knjigu ispravnu, ne iskrivljenu. Znači, knjiga je ispravna. Kur'an koji je objavljen poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, je ispravna knjiga. 17. svojstvo kojim je nazvan Kur'an jeste da je Kur'an el-fasl, koji rastavlja istinu od neistine. Uzvišeni Allah kaže innehu le kaulun fasl. On je doista Kur'an, govor koji rastavlja istinu od neistine. Koji rastavlja istinu od neistine. I zbog toga je znači nazvan el-fasl, to je značenje, kako kažu islamski učenjaci, a nazvan je ovim, pravi znači jasnu razliku i ovaj razdvaja a dvije krajnosti, a to su znači istina i neistina. Kažemo dvije krajnosti uslovno zato što su jeli, zato što su nespojive. Istina jeli, i neistina nisu nikada bile spojive. 18. svojstvo kojim je uzvišeni Allah nazvao Kur'an ili ga opisao time jeste da je el mutešabi, da je sličan po smislu. Uzvišeni Allah kaže Allah objavljuje najljepši govor, knjigu sličnu po smislu, čije se poruke ponavljaju. Pa je znači Kur'an opisan da je mutešabi. I u vezi s ovim postoje različita mišljenja. Uglavnom, nama je cilj ovdje samo da spomenemo, znači, svojstvo kojim je opisan, bez posebnih, znači, pojašnjenja određenih pitanja u vezi s kojim postoje razilaženja jeli, među mufesirima. 19. svojstvo kojim je opisan Kur'an jeste da je el-methani, koji se isto ponavlja, koji se ponavlja. Allahu nezzele ahsen el hadith kitaben mutešabija. Methanije. Uzvišeni Allah je objavio, znači, knjigu objavljuje knjigu koja je najljepši govor, koja je slična po smislu i čije se poruke ponavljaju. Pa se u Kur'anu ponavljaju određena kazivanja, jel znamo određenim Allahovim poslanicima, određeni događaji se znači ponavljaju, kao što se spominju, jel tako, određene nagrade ili kazde, jeli vezane za vjernike i za one koji to nisu. 20. opis kojim je opisan časni Kur'an jeste da je Kur'an el-Wahi. Da je Kur'an el-Wahi, da je to objava. Da je to objava. Kul innema unzirukum bil-Wahi. Reci, ja vas opominjem objavom, to jeste Kur'anom. Opominje vas objavom. A u suri An-Najm uzvišeni Allah kaže وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Kaže, i on ne govori po hiru svome, po svojim nahođenjima. To je samo objava koja mu se obznanjuje našem poslaniku, sallallahu alaihi wasallam. Pa je nazvan objavom jednostavno jeli, iz razloga što posredstvom Džibrila, alaihi wasallam, dolazi, jel tako, poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. 21. opis kojim je opisana časna knjiga jeste da je El Arabi. Da je to arapski. Da je Kur'an arapski, je li tako? Stavljen na arapskom jeziku. Elif la mim, tilke ajatul kitabil mubin. Elif la mim, ovo su ajeti knjige jasne. Inna enzelnahu Kur'anen arabijen leallakum taqilun. Objavljujemo ti ga kao Kur'an na arapskom jeziku. Na arapskom jeziku, da biste razumijeli. Pa je Kur'an objavljen, znači, nazvan je arapski, zato što je objavljen, jel tako, na arapskom jeziku.
I kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: "Wakadhalika anzalnahu Qur'anan Arabiyyan wasarrafna fihi min al-wa'id la'allahum yattaquna aw yuhdithu lahum dhikra." I eto tako ti ga mi objavljujemo kao Kur'an na arapskom jeziku. Na arapskom jeziku. I o tome je posebna mudrost. O tome bi se dalo posebno govoriti zašto je Kur'an objavljen na arapskom jeziku i ne postoji na zemlji nešto što liči arapskom jeziku. Pa je opisa da je arapski. Od svojstava kojim je opisan časni Kur'an jeste da je el-Besair. El-Besair znači značenje te riječi da su dokazi. Da je opisan Kur'an kao, jel tako, da je dokaz. Kad ja'ekum basairu min rabbikum. Došli su vam, jel tako, od vašeg gospodara dokazi. Došli su vam od vašeg gospodara dokazi. Najveći dokazi su Kur'an. Kome Kur'an ne bude uputa, neće ga uputiti na pravi put ništa drugo. Jer je Kur'an, znači, osnova svih dokaza i najbolji i najljepši dokaz. Uzvišeni Allah kaže i kada im i kad im nijedan ajet ne doneseš, oni govore zašto ga sam ne izmisliš. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže uzvišeni Allah i govori poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, kako će kazati, pa kaže reci ja slijedim samo ono što mi se od gospodara moga objavljuje. Ovo su jasni dokazi od gospodara vašeg i ovo je uputstvo i milost za ljude koji žele da vjeruju. Od opisa kojim je opisan Kur'an časni, a to je 23. opis, jeste da je sidk, da je istina. Da je istina. Uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: "Otemmet kelimetu rabbike sidqan wa adla." I reci gospodara, riječi gospodara tvoga su upotpunjene, vrhunac su istine i pravde. Vrhunac su istine. Sidqan u adlan. One su vrhunac istine, istinite i pravedne. Šta znači istinite i pravedne? Istinite su u pogledu vijesti koje su nam došle u Kur'anu. Sve u Kur'anu gdje smo obaviješteni u nečemu, to je istina. A pravda je u pogledu propisa. Svi propisi koji su došli u Kur'anu su pravedni i odgovaraju savršeno ljudskoj prirodi i čovjek ih može primijeniti u svome životu. Ili apsolutna većina ljudi ih može primijeniti u svome životu te propise, a ako slučajno određeni propis jedna skupina ljudi, manja ili veća, ne može primijeniti zbog zapreke koju ima pri sebi, onda postoje olakšice u šerijatu. Pa su znači kuranski ajeti istiniti i pravedni. Nema znači u njima nikakve nepravde. Kako bi bila nepravda kad je uzvišeni Allah azzawajal zabranio sebi nepravdu i učinio je među ljudima zabranjenom. Tabarake wa ta'ala. Isto tako od svojstava kojim je opisan časni Kur'an jeste da je el-adl, da je pravda. Pravda. O temet kelim to rabike sidkan u adla, kako sam spomenuo pre to domajetu. I riječi gospodara tvoga su potpunjeni, je li tako, i one su vrhunac istinite i pravde. Znači, to je apsolutna istina i apsolutna pravda. Mi možemo kazati istinu i možemo postupiti pravedno. Međutim, uvijek tu postoji mogućnost da bude, jel tako, nekakvi krnjavosti u toj istini i u toj pravdi. Kod uzvišenog Allaha, azzawajal, to ne postoji. Apsolutna istina i apsolutna pravda. Pa sve što je u Kur'anu, znači to je istina i to je pravda. 25. opis kojim je opisan Kur'an časni jeste da je el-bušra, da je radosna vijest. Da je radosna vijest. Kul men kane aduvan li Džibrile fe innehu nezelehu ala kalbike bi izni Allahi musaddikan lima bejne jedeihi uohuden uobušra. Nel mu'mini. Reci ko bude neprijatelj Džibrilu, a on ga Allahovom voljom tebi objavljuje, stavlja ga na tvoje srce, koji potvrđuje da su prijašnje objave istinite i kao putokaz i radosnu vijest. Pa je l-bušra radosna vijest? Radosna vijest. Kako da ne bude Kur'an radosna vijest? Šta je na zemlji radosna vijest ako nije Allahova knjiga? Od svojstava kojim je opisan časni Kur'an jeste da je el-Međid, da je slavni.
Uzvišeni Allah kaže Qaf wal Qur'anil Majid. Qaf, tako mi Kur'ana slavnog. A u drugom ajetu kaže Svevišnji Gospodar Bel huwa Qur'anum Majid. A to je Kur'an slavni. To je Kur'an veličanstveni. Tako ga je Uzvišeni Allah azza wa jalla opisao, jeli, u svojoj knjizi. 27. opis kojim je opisan Kur'an jeste da je Kur'an el-mubin. Da je Kur'an el-mubin, da je jasan. Elif, la, mim, tilke ajatul kitab el-mubin. Elif, la, mim, ovo su ajeti knjige jasne. Tako je Uzvišeni Allah azza wa jalla opisao svoju knjigu. I kaže Svevišnji Gospodar azza wa jalla, wal kitabil mubin. Tako mi knjige jasne. Pa je opisan, znači da je jasna knjiga. Nema u njoj nejasnoća. Elif, la, mim, tilke ajatul kitab, wa kur'anim mubin. Kaže Uzvišeni Allah. Elif, la, mim, ovo su ajeti knjige i Kur'ana jasnog. Pa je opisan da je jasan, zato što je jasno je pokazao pravi put ljudima i odvojio istinu od neistine. Pa se istina poznaje i zabluda se poznaje i ne može, znači, čovjek u tom pogledu imati nikakvo jeli, opravdanje. I zadnje 28. svojstvo kojim je opisan časni Kur'an jeste da je El Aziz, da je zaštićen. Inna alladhina kafaru bizikr lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz. Oni koji ne vjeruju u Kur'an nakon što im je objavljen, pošto je objavljeno tako, i on je knjiga koja je zaštićena. On je knjiga koja je zaštićena. Pa je opisan Kur'an da je zaštićen, zato što niko ne može doći sa nečim sličnim Kur'anu, niti može na bilo koji način izmijeniti Kur'an, jer Kur'an ostaje tako sačuvan do sudnjega, ostaje sačuvan do sudnjega dana i Uzvišeni Allah azza wa jalla je sebe obavezao da će ga čuvati. Ovim smo završili svojstva kojim je Uzvišeni Allah azza wa jalla opisao Kur'an, a sada ćemo govoriti nešto o odlikama Kur'ana koje su spomenute u Kur'anu. Odlike Kur'ana koje su spomenute u Kur'anu. Naravno, odlike Kur'ana mogu biti spomenute u Kur'anu i mogu biti spomenute u sunetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Danas ćemo govoriti nešto o odlikama spomenutim u Kur'anu. Kur'an, prva odlika koja je spomenuta jeste da je Kur'an objava silnog i hvaljenog. Silnog i hvale dostojnog. Časni Kur'an objava, znači, Uzvišenog Allaha azza wa jalla. Uzvišeni Allah kaže: "Wa innahu latanzilu rabbil alamin. Nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bi lisanin arabiyyin mubin." Kaže i Kur'an je sigurno objava Gospodara svjetova. Donosi ga povjedljivi Džibril na srce tvoje da opominješ na jasnom arapskom jeziku. "Wa innahu latanzilu rabbil alamin." Objava od Gospodara svjetova. Od Gospodara koji je hvaljen i koji je silan, tabarake wa ta'ala. I kaže Uzvišeni Allah azza wa jalla: "Tanzilul kitabi la rayba fihi min rabbil alamin." Knjigu ti objavljuje, u to nema sumnje, Gospodar svjetova. Pa je Kur'an objava od Gospodara svjetova, od silnog i hvaljenog, od mudrog, tabarake wa ta'ala. A od opisa kojim je opisan Kur'an ili od odlika kojim je koje je Uzvišeni Allah azza wa jalla spomenuo u svojoj knjizi jeste da je to ponos vjernicima. Da je Kur'an, znači, ponos, da je Kur'an ponos vjernicima. Uzvišeni Allah kaže: "Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi zikrukum afala ta'qilun." I mi vam knjigu objavljujemo
u kojoj je ponos vaš. Zar se nećete opametiti? Zar se nećete opametiti? Wa innehu le zikrun leke, wa innehu le zikrun leke voli kaumike, wa seufe tus'alun. I ovaj Kur'an je zaista čast tebi i narodu tvome i vi ćete biti pitani, vi ćete odgovarati. Odgovarat će, bit ćemo pitani za Kur'an. Koliko smo radili po Kur'anu, koliko smo svoj život uskladili po kur'anskim načelima, o svemu tome će ljudi biti pitani. Pa onaj ko uskladi svoj život, on je uspio i na dunjalu koji je na ahiretu. Omar radijallahu anhu je zadužio Ibn Abi Ebza, kada je sreo u Usfanu, Omar radijallahu anhu je došao u Usfan i sreo je namjesnika koga je postavio u Mekki, sreo ga u Usfanu, to je grad nedaleko od Mekke. Kaže, koga si zadužio da bude namjesto tebe namjesnik u Mekke? Kaže, Ibn Abi Ebza. Kaže, a ko je Ibn Abi Ebza? Ko je to? Nepoznat čovjek. Kako može biti odgovoran za stanovnike Mekke i tako dalje? Kaže, to je jedan rob. Ili rob koji je bio slobođen, nešto u tom smislu. Pa kaže, za nismo ga naći slobodnog čovjeka? Kaže, Allahu poslaniče, kaže, on uči Kur'an. Kaže Omar, ja sam čuo poslanika, sal sam da je rekao, kaže Allah ovom knjigom uzdiže jedne ljude, uzvisuje ih, a neke unizuje. Kur'anom. Roba uzvisio, a tamo nekakvog plemića iz Kurejša unizio i učinio ga nepoznatim i možda u tom društvu čak i prezrenim. Treća odlika Kur'ana koja je spomenuta u Kur'anu jeste da Kur'an upućuje na ono što je najbolje. Inne hadel Kur'ane jehdi lilleti hije akvam. Ovaj Kur'an zaista upućuje, vodi, ukazuje na ono što je najbolje. Ukazuje na ispravan put ljudima. Ukazuje na ispravan put ljudima. Isto tako od odlika Kur'ana jeste da je Kur'an blagoslovljena knjiga. Od odlika Kur'ana koji je spomenut u Kur'anu jeste da je blagoslovljena knjiga, da je knjiga koja je mubareć. Uzvišeni Allah kaže: "Wa hada kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu." I ova knjiga koju smo objavili, ona je mubarek i slijedite je. I vi slijedite, znači slijedite tu knjigu koja je mubarek, jer sve što se znači nalazi u Kur'anu je mubarek. Kitabun enzelnahu ilike mubarakun, u drugom ajetu. Knjiga koju ti objavljujemo blagoslovljena je. Pa je Kur'an, znači sav blagoslovljena knjiga i objava od svevišnjeg gospodara Azzevođele. Peta odlika koja je spomenuta u Kur'anu jeste da se u Kur'anu nalazi objašnjenje za sve. Nalazi se objašnjenje za sve što ljudi trebaju u svojoj vjeri. Uzvišeni Allah kaže, mi tebi objavljujemo knjigu kao objašnjenje za sve i kao uputu i milost i radosnu vijest. Unezzelna alejkel kitabe tibyanen likulli şey ve huden ve rahmeten ve busra lil muslimin. Pa nema sumnje da je u Kur'anu pojašnjenje za sve što ljudi trebaju, a Kur'an sadrži sunnet u sebi. Jer uzvišeni Allah kaže, oma atakumur rasulu fehuzuhu. Oma nehakum anu fentehu. A ono što vam da poslanik, sal sam, vi to uzmite, vi to prihvatite, a ono što vam zabrani, to ostavite. Pa je znači, da ne bi neko pomislio da je dovoljno slijediti Kur'an i odbaciti sunnet. To je haram. Znači, odbaciti sunnet kao izvor vjere, to znači rastati se sa svojom vjerom. To nije islam kojim je došao poslanik. Islam je Kur'an i sunnet, da je to znači izvor islama koji treba slijediti i nema kontradiktornosti između Kur'ana i vjerodostojnih hadisa poslanika s.a.v., već kontradiktornost znači nastaje u razumima ljudi prilikom je tako iščitavanja šerijatskih dokaza, a nikako da ta kontradiktornost znači postoji u stvarnosti. Pa je Kur'an znači objašnjenje, Kur'an je objašnjenje znači za sve. I doći će vrijeme kada će ljudi, kako nas obavijestio poslanik, sa osam, da će čovjek biti naslonjen na svoju udobnu stolicu i da će kazati između nas i vas je Allahova knjiga. Ono što nađemo u Kur'anu da je halal, to je halal, ono što je haram, to je haram. Kaže poslanik, sa osam, kaže zaista ono što Allahov poslanik zabrani je kao ono što Allah zabrani. Jer on ne govori po hiru svome, kako smo spomenuli prethodno.
Oma jenteku anil heva in huva ila vahjun juha. Ne može poslanik sa osrmiti. Ima te ovlasti da on od sebe nešto po svome nahođenju zabrani. To je nemoguće. To je sve objava od uzvišenog Allaha za uđele, pa je sunnet objava kao što je Kur'an objava. S tim što postoje određene razlike među Kur'ana i sunneta, jasno koje je spominjali islamski učenjaci, međutim nije poslanik sa nijedan propis izmislio, on od sebe došao i on smatrao da treba tako da bude. Nego je to znači sve došlo od, je li tako, svevišnjeg gospodara, Tebarake, Oteala. Pa se u Kur'anu znači nalazi objašnjenje za sve što ljudi trebaju u njihovoj vjeri. Šesta odlika spomenuta u časnoj knjizi jeste da je Kur'an Allahova blagodat i milost. Da je Kur'an Allahova blagodat i milost. Uzvišeni Allah kaže neka se zato Allahovoj blagodati i milosti raduju. To je bolje od onoga što gomilaju. Kul bi fadlillahi wa bi rahmetihi falizalika falyafrahu huwa khairum mimma yajmaun. A znači, pa je opisan da je blagodat i milost koju se vjernici trebaju, znači, radovati. Sedmi opis i sedma odlika Kur'ana koja je spomenuta jeste da je Kur'an uputa i milost i radost vjernicima. Uputa i milost i radost vjernicima. Unezzelna alejkel kitabe tibyanen likulli şey. Wa huden wa rahmeten wa bushra. Muslimi. I mi ti objavljujemo knjigu, je li tako, kao objašnjenje za sve, i uputu, i milost, i radosnu vijest za one koji se Allahu pokorili, koji su muslimani. Koji su muslimani. Pa je znači Kur'an opisan da je milost i radosna vijest i to je njegova znači odlika koju je uzvišen Allah azeođele spomenuo, jeli, koju je spomenuo u Kur'anu. Osma odlika jeste da je Kur'an jasan dokaz. Da je Kur'an jasan dokaz. Uzvišeni Allah azza wa jalla kaže reci ja slijedim ono što mi se objavljuje od gospodara moga. Uzvišeni Allah naređuje poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da kaže reci ja slijedim ono što mi se objavljuje od gospodara moga. Ovo su jasni dokazi od gospodara vašeg. Hada basairu min rabbikum. Ovo su jasni dokazi koje je objavio svevišnji gospodar, jeli, Azzeođel. Pa je Kur'an jasan onome koga pomno razmišlja i ko pouku iz njega uzima. I takav će shvatiti riječi i objavu silnog ihvale dostojno. A onaj ko to ne želi, neće razumjeti. Onaj ko nije iskren u svojoj vjeri, u svojim namjerama, on neće razumjeti poruku, neće razumjeti poruku Kur'ana, jer Kur'an želi čisto i iskreno srce. Deveta odlika jeste da je Kur'an svjetlost. Da je Kur'an svjetlost, i o tome smo govorili, kada uzvišeni Allah azza wa jalla kaže وَاَنْزَلْنَا إِلَيْكُمْ نُورًا مُبِينًا i on vam jasnu svjetlost objavljuje. On vam je znači dao jasno, dao vam je jasno, jasno svjetlo. Deseta odlika jeste da je da Kur'an predstavlja izvor života. Izvor života za ljudska srca, njihove duše. Ja, ejuhalladine amanu, istajibu lillahi walir rasul idha da'akum lima yuhyikum. O vjernici, odazovite se Allahu i njegovom poslaniku, sallallahu alaihi wasallam, kada od vas zatraže da činite ono što će vam život osigurati, što će vas u život vratiti, što će vas u životu održati. Pa je Kur'an izvor, znači, pa je Kur'an izvor ljudskog života. 11. odlika koja je spomenuta u Kur'anu jeste da je Kur'an najljepši govor. Allahu nazzale ahsanal hadith. Allah objavljuje najljepši govor. Najljepši govor je Allah. وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا. U dva različita ajeta kaže uzvišeni Allah. A čije su riječi od Allahove istinitije? A ko istinitije od Allaha uzvišenog Azze ođele govori? Ko je taj ko govori istinitije od svevišnjeg stvoritelja Azze ođele? 12. odlika Kur'ana koja je spomenuta
u časnoj knjizi jeste da je Kur'an nepresušni izvor. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. Reci, kada bi more bilo mastilo, da se ispišu riječi gospodara moga, more bi presahlo, presušilo bi, ali ne bi riječi moga gospodara. Znači, to je nepresušni izvor. Nepresušni izvor su, znači, riječi uzvišenog Allaha Azza wa Jalla. وَلَوْ أَنَّمَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَةٍ أَقْلَامٌ وَالْبَحْرُ يَمُدُّهُ مِنْ بَعْدِهِ سَبْعَةُ أَبْحُرٍ مَا نَفِدَتْ كَلِمَاتُ اللَّهِ. Kaže da su sva stabla na zemlji pisaljke, a da se u more, kada presahne, ulije još sedam mora, kaže uzvišeni Allah, ne bi se ispisale riječi gospodara Svevišnjeg. Ne bi se ispisale riječi gospodara Svevišnjeg, jer riječi gospodara Svevišnjeg su nešto posebno što ne mogu ljudski razumi obuhvatiti i ne mogu mudro svega toga dokučiti. 13. odlika kojom je odlikovan Kur'an, a spomenuta u časnoj knjizi, jeste da u Kur'anu nema neistine. U Kur'anu nema neistine, znači sve što je u Kur'anu je puka istina. Innehu le kitabun aziz, wa innehu le kitabun aziz, la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. On je knjiga koja je zaštićena i laž je strana, ne može prići s bilo koje strane. Ne može, znači neistina prići Kur'anu ni sa jedne strane. Jer uzvišeni Allah kaže inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mi smo uistinu Kur'an objavili i mi ćemo zaista nad njim bdjeti. Pa uzvišeni Allah azza wa dželle čuva, znači svoju knjigu, čuva časni Kur'an, da mu ne priđe, znači, neistina. I ne mogu ljudi, znači, ni napisati takav Kur'an, niti doći sa najkraćom surom i sl. Tome, jer je uzvišeni Allah tako izazvao čovječanstvo u tom pogledu, znači, u svojoj knjizi i nisu, znači, nisu mogli doći sa nečim poput Kur'ana. 14. odlika koja je spomenuta, jeste da je nemoguće da ljudi napišu Kur'an poput Allahove knjige. Kul ne inštematil insu wal džinnu ala je'tu bi misli hadel Kur'an, la je'tu ne bi mislihi ole u kjane ba'duhum li ba'din zahir. Reci, kaže, kada bi se sakupili i ljudi i džini i udružili da sačine jedan ovakav Kur'an, ne bi to mogli uraditi. Taman jedni drugima pritekli u pomoć, taman jedni drugima pomagali, ne mogu izmisliti, znači nešto i ne mogu napisati nešto što je jel tako kao Kur'an, jel tako. Ferijetu bi hadisi mislihi in kanu sadiqin. Pa neka oni sastave ovakav govor ako istinu govori. Ako je Muhammed s.a.v. neistinit u tome što govori, što priča, pa bujrum dođite vi svi zajedno i pozovite sebi džine u pomoć i one koji obožavate mimo Allaha, pa pokušajte sačiniti jedan ajet poput Kur'anskog, jednu suru, nećete uspjeti. Nećete, znači, nećete, jeli, uspjeti. Pa ljudi ne mogu, znači, ne mogu doći s nečim poput jeli, Kur'ana, jer je Kur'an, znači, Allahovo svjetlo na zemlji, koje je objavio čovječanstvu da slijedi upute Kur'ana i onaj ko bude slijedio upute Kur'ana, on će uspjeti i na ovome, i na budućem svijetu. Ovim smo ukratko spomenuli svojstva kojim je opisan Kur'an u časnoj knjizi, kao što smo spomenuli, i odlike koje su spomenute u Kur'anu, a tiču se časne knjige Kur'ana. A u našem narednom predavanju, uz Allahovu pomoć, govorit ćemo nešto o odlikama Kur'ana koje su spomenute u sunnetu poslanika sallallahu alaihi wasallame. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.